Dobroveče, pratite Top A+. Ja sam Danijela Palević, slijede vijesti koje su obilježile 5. decembar. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao da tužilaštvo mora da bolje reaguje povodom dešavanja u Šavniku. Naredne godine od ekonomskog državljanstva očekujemo 70 miliona, saopštio ministar financija Aleksandar Damjanović. Podršku načelniku istražnog zatvora u Spužu Predragu Spasojeviću uputio predsjednik Atlas grupe Duško Knežević. Sjutra promjenljivo do pretežno oblačno, uglavnom sa slabom kišom. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da tužilaštvo mora bolje da reaguje povodom dešavanja u Šavniku. Naglasio se da se takvim zakonskim izmjenama može stati na kraj izbornom turizmu. Abazović je podvukao da je Upravni sud odlučio da je gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković izabran nezakonito. Vlada se kaže mora postaviti u odnosu na situaciju u Podgorici i Šavniku, dodajući da je nepoštovanje odluka suda osnov da se uvede prinudna uprava. Vlada se mora nekako postaviti i u odnosu na situaciju u Šavniku i u odnosu na situaciju u Podgorici. Ono što je moj apel jeste da vlada ne želi da preuzima ničije ovlašćenja. Da su građani Podgorice kao i građani drugih gradova rekli svoje. Oni su rekli svoje, iskazali su svoju volju. Može da nam se svidi ili ne svidi, ali ona je iskazana. I ja bih volio da ta zavrzlama vezano za priznavanje rezultata koji su neosporni, koje ni DPS ne dovodi u pitanje kao rezultat. Niko ih ne dovodi u pitanje. Nisam čuo ni od gospodina Vukovića da on problematizuje raspodjelu mandata i tako dalje. Da se jednostavno konstituiše nova vlast u Podgorici. Prvo se konstituiše parlament, pa onda neka se konstituiše nova vlast. To je to. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković kazao je da je odgovor potpredsjednika pokreta Evropa Sad Jakova Milatovića na njegov poziv na konsultacije izrazito nepristojan. Odgovor na dobronamjernu ponudu koja je osim što je u najboljem interesu stanovnika Podgorice trebalo da doprinese unapređenju nivoa političke kulture u Crnoj Gori izrazito nepristojan, politički neodgovoran, nedostojan željene funkcije, nažalost ne i neočekivan, naveo je Vuković na Twitteru. Podsjećamo, potpredsjednik pokreta Evropa Sad Jakov Milatović, nakon što mu je gradonačelnik Podgorice uputio poziv za konsultacije, saopštio je da se ne konsultuje sa onima koji uzurpiraju izbornu volju građana Podgorice. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović i predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski potpisali su danas zajedničku deklaraciju o euroatlantskoj perspektivi Ukrajine. Zelenski je rekao da dvije zemlje imaju otvorene prijateljske veze, te građanima Crne Gore zahvalio na podršci i gostoprimstvu prema onima koji su izbjegli iz Ukrajine, dok je Abazović kazao da Ukrajinci štite civilizaciju koja je odlučila da živi u slobodi i demokratiji, kao i da će Ukrajina pobijediti u ratu i osloboditi teritoriju te zemlje u cijelosti. Evropska komisija upozorila je Crnu Goru i druge zemlje regiona da su potrebni hitni koraci na usklađivanju sa viznom politikom Evropske unije. Putovanje bez vize između Evropske unije i Zapadnog Balkana i zemalja istočnog partnerstva je značajno dostignuće. Sve zemlje nastavljaju da ispunjavaju uslove za bezvizni režim, ali su potrebni hitni koraci na usklađivanju sa viznom politikom Evropske unije, navela je Evropska komisija na Twitteru. Paket mjera koje su zvaničnici Zapadne Europe i Evropske unije tražili na nedavnom sastanku u Berlinu uključuju usklađivanje vizne politike država Zapadnog Balkana sa standardima Evropske unije. Crnogorske institucije moraju uključiti mlade u demokratsko odlučivanje kako bi bili ključni akteri razvoja i promjena u društvu, poručila je predsjednica Skupštine Danijela Đurović. Ona je na prvom zasjedanju omladinskog parlamenta kazala da je izuzetno važno da je taj događaj organizovan u godini koja je proglašena za Evropsku godinu mladih. Skupština Crne Gore već duži niz godina realizuje i edukativne programe za mlade sa ciljem da ovoj populaciji približi instituciju parlamenta, kao i da podigne njihovo interesovanje za sistem i zajednicu u kojoj žive, kako bi u budućnosti mogli aktivno da učestvuju u oblikovanju politika i mjera koje društva čine boljim i naprednijim. I
Još jedna bomba bačena je juče u dvorište porodične kuće načelnika istražnog zatvora Predraga Spasojevića. On je pronašao oko 15 sati neaktiviranu. Poručio je da ga ni ovaj bombaški napad neće uplašiti niti zaustaviti. Objasnivši kako juče našao bombu, utvrdio je da je prethodno aktivirana s namjerom da ubije njega ili nekog od članova njegove porodice. On je optužio vrh uprave policije i tužilaštvo za nerad, ističući da su te dvije institucije iz uprave za izvršenje krivičnih sankcija prije mjesec upozorili šta će se dešavati, te da niko nije reagovao. Vršiteljka dužnosti Vrhovne državne tužiteljke Maja Jovanović naložila je preispitivanje postupanja državnog tužioca Osnovnog državnog tužilaštva u Podgorici u predmetu koji se odnosi na postavljanje eksplozivne naprave u dvorište porodične kuće načelnika istražnog zatvora Predraga Spasojevića. Iz kabineta Vrhovnog državnog tužilaštva saopšteno je da je Jovanović zatražila od rukovodioca ODT-a u Podgorici da povodom tog predmeta hitno preduzme mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Novi napad na Predraga Spasojevića predstavlja demonstraciju nemoći države da zaštiti ne samo jednog državnog službenika, već i običnog građanina, kazao je za portal RTCG-a predsjednik Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević. Kako je rekao, očekuje da će tužilaštvo i policija, koliko danas, izaći sa saopštenjem o rezultatima dosadašnje istrage. Niko više nema dilemu da se radi o naslijeđenom stanju trodecenijske vladavine DPS-a, koje šalje jasan signal da je mafija jača od države, poručio je Knežević. A podršku načelniku istražnog zatvora u Spužu, Predragu Spasojeviću, uputio je i predsjednik Atlas grupe Duško Knežević, prenosi portal A+. Užasnut sam napadom bombom na kuću Predraga Spasojevića, poznajući ga kao velikog profesionalca i izuzetno hrabrog čovjeka, ne iznenađuju me njegove riječi da ga ni ovaj bombaški napad, ni prijetnje smrću neće zastrašiti sa jasnom porukom: mogu da me ubiju, zaustaviti me neće. Odajem ogromno priznanje neustrašivom i velikom čovjeku Predragu Spasojeviću i upućujem mu podršku bespoštednoj borbi za pravdu i slobodu u Crnoj Gori. I dok je takvih poštenih ljudi kao što je Predrag Spasojević, možemo se nadati da ćemo dočekati demokratiju u Crnoj Gori, napisao je Knežević na svom Instagram profilu. Predlog zakona o budžetu Crne Gore za 2023. godinu i predlog zakona o završnom računu budžeta Crne Gore za 2021. godinu dobili su zeleno svjetlo na sjednici Zakonodavnog odbora Skupštine. Poslanici su ocijenili da su oba akta u skladu sa pravnim sistemom Crne Gore. Sjednici je prisustvovao ministar financija Aleksandar Damjanović, koji je rekao da se netransparentno radilo u vezi sa ekonomskim državljanstvom 2020. ali i 2021. godine. Do sada možemo da računamo da tokom 2023. godine nekih 70 miliona sredstava, takva je projekcija. Shodno podnijetim aplikacijama, riješenim aplikacijama, onima koja su u proceduri, rešavaju se onima koja još nisu počela se rešavaju. Do 70 miliona. Znači, oko 35 miliona je ono što je sigurno, što je riješeno, do 70 miliona je procjena za narednu godinu. Tamo se sredstva izdvajaju i u dva nivoa, jedan nivo ide za inovacije, za fond i tako dalje, drugi ide direktno u budžet. Sve vrste goriva u Crnoj Gori od ponoći će biti jeftinije 1 do 9 centi, saopštilo je Ministarstvo kapitalnih investicija. Eurosuper 95 i 98 pojeftinit će po 1 cent na 1 euro 43 centa, odnosno 1 euro 47. Cijena eurodizela niža će biti 4 centa i iznosit će 1 euro 51 cent, dok će ložulje pojeftiniti 9 centi i koštati 1 euro 57 centi. Predsjednik vlade Dritan Abazović, govoreći o stanju u bolnici Meljine, naveo je da vlada ne može da radi ono što građani očekuju jer je na snazi privremena mjera tužilaštva, ali uprkos tome problem će biti riješen. Moja sugestija, i rekao sam to predsjedniku opštine Herceg Novog, da oni moraju da odrade novu parcelu za gradnju bolnice bez obzira na ishod bolnice Meljine, naveo je Abazović, dodajući da će građani tog dijela države imati bez restrikcija mogućnost zdravstvene zaštite. Tri nova infrastrukturna projekta u Crnoj Gori je odobreno dodatnih 40 miliona eura bespovratnih sredstava Evropske unije, saopštio je Sektor za informisanje javnosti o Evropskoj uniji i procesu pristupanja Evropskoj uniji. Kako navode u saopštenju, to je odlučeno na drugom sastanku Operativnog odbora Zapadno-Balkanskog investicionog okvira, koji je danas održan u Briselu, a gdje je Crnu Goru predstavljao VD generalnog direktora za Evropske fondove u Ministarstvu evropskih poslova Bojan Vujović sa saradnicima.
Brojne institucije i kompanije iz Kine žele da nastave saradnju kako na realizaciji sljedećih dionica autoputa, tako i u ostalim vidovima saobraćaja, kazao je novoimenovani ambasador Kine u Crnoj Gori Fan Kun tokom sastanka sa potpredsjednikom vlade za regionalni razvoj i ministrom kapitalnih investicija Ervinom Ibrahimovićem. Kada je riječ o energetici, Ibrahimović ističe da je činjenica da je energetska kriza sve obavezla na agilnost i brzo djelovanje. U okviru obilježavanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama u Beranama je održan marš glavnom gradskom ulicom i performans. Nakon šetnje učesnicima marša i građanima obratili su se neke od lokalnih aktivista u borbi za prava žena i borbi protiv nasilja nad ženama. One su ukazale da je sjever Crne Gore i ovaj region zaboravljen i da državni službenici i aktivisti u ovoj oblasti samo, kako navode, promarširaju i odu ostavljajući žene same sebi. Nosili su i transparent sa natpisom Crna Goro, majko mila, jesi li svoje šćeri zaboravila? Prvi ženski marš na sjeveru Crne Gore pod sloganom I sjever je ženski održan je prošle godine u ovoj opštini. U tom gradu je ove godine evidentiran povećan broj slučajeva porodičnog nasilja, zbog čega je u osnovnom sudu u ovom gradu izrečen jedan broj višegodišnjih zatvorskih kazni. A prvi put nakon 4 godine manifestacija Podgoričkog novogodišnjeg pazara zbog promjene vlasti neće se održati. Dok u još aktuelnoj vlasti tvrde da je riječ o procedurama iz pojedinih partija, pobjednici na lokalnim izborima tvrde da je riječ o svojevrsnom kažnjavanju građana Podgorice. Ne postoji mogućnost da se tako nešto desi jer u svakom momentu možemo očekivati da se nešto promijeni i samim tim dovedemo u pitanje i samu realizaciju ove veoma važne aktivnosti, kazala je Ivona Međedović, rukovodilac službe za ostvarivanje izvršne funkcije gradonačelnika. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će otputovati na jutrošnji samit Evropska unija Zapadni Balkan u Tiranu, ističući da bi velika šteta po zemlju bila da ne ode. On je istakao da će se na samitu zalagati za interese Srbije, prvenstveno za zajednicu srpskih opština. Zajednica srpskih opština, pa da onda razgovaramo o tim belosvjetskim pitanjima. Tako da je to za mene bilo važno i to sam rekao gospodinu Lajčaku, to sam rekao i svima i to ću im reći sutra. A sad bit će tu još stvari koje pripremamo. Za mene, rekao sam, nisam, možda vam tako delujem, ali nisam neko ko nije u stanju da prihvati da je pogrešio ili da je možda doneo pogrešnu procenu. Zato je uvijek važno što pre to ispraviti. Evropska unija poručuje da sve zemlje Zapadnog Balkana moraju uskladiti vizni režim za građane takozvanih trećih zemalja, kako bi se svi zajedno izborili sa ilegalnom migracijom. Usklađivanje viza je obavezno. Nezamislivo i neprihvatljivo da naši partneri iz Zapadnog Balkana imaju bezvizni aranžman sa trećim zemljama, čiji građani koriste pravne praznine kako bi ušli u teritoriju Evropske unije, naglasio je potpredsjednik Evropske komisije Margaritis Skinas, nadležan za promociju evropskog načina života. Bivši ministar unutrašnjih poslova Srbije, a sada direktor BIA Aleksandar Vulin, nedavno je gostovao u emisiji na televiziji Pink. Na pitanje voditelja da li ideja srpskog svijeta predstavlja realizaciju ideje stvaranja velike Srbije, Vulin je nedvosmisleno odgovorio. Ja bih bio prvo veoma srećan da je velika Srbija postojala. Velika Srbija nikad nije postojala, nažalost. Znate, mi smo propustili tu jedinstvenu priliku nakon završetka Prvog svjetskog rata da nacrtamo veliku Srbiju i da kažemo ovo je srpsko, to tamo gde žive Srbi. Da smo to uradili, danas bi u Kninu bilo Srba, danas bi bilo i u Karinu i u Benkovcu, a bilo bi, boga mi, i u Bosni i Hercegovini daleko više nego što ih ima u Republici Srpskoj. Ali mi to nismo uradili i sad treba još da se izvinjavamo zato što to nismo uradili. Ovu Vulinovu izjavu prokomentarisao je Zoran Kesić na svoj satirično ironičan način u svojoj posljednjoj epizodi 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Naravno da ne treba da se izvinjavate zbog toga, to od vas niko ne očekuje, ali mogli bi se da se izvinite recimo zato što ste tokom 90-ih podržavali vlast, zahvaljujući kojoj danas nema puno Srba ni u Kninu, ni u Benkovcu, a i kad smo već kod izvinjavanja, bilo bi lepo da se izvinite i zbog toga što ste donedavno bili deo vlasti zbog koje je sve manje Srba i ovde u Srbiji. Dojave o bombama u zgradama pravosudnih tijela stigle su jutros u čak 18 hrvatskih gradova. Odmah po dojavi evakuisani su zaposleni sudova.
Tu informaciju Hini potvrdio je port parol Županijskog suda sudija Dinko Mešin, koji je rekao da su dojavu o bombi primili na mailu u kojem je navodno pisalo: rušit će se zgrade, nemojte ovo zanemariti, bomba je postavljena. Tri osobe su poginule, a pet je ranjeno u eksplozijama koje su se jutros dogodile u Rusiji, jedna na aerodromu u Engelsu, a druga u ruskoj vojnoj bazi nedaleko od Rjazanja. Video snimak pokazao je vatreni udar koji obasjava noćno nebo. Mještani su izvijestili da se zvuk eksplozije mogao čuti na miljama, a njihov uzrok još uvijek nije potvrđen. Portparol Kremlja Dmitri Peskov izjavio je danas da antiruske sankcije očigledno nanose štetu evropskim zemljama koje su ih uvele. Određeni problemi očigledno nastaju zbog sankcija, iako one do sada nisu bile kritične. Ovdje bi se moglo raspravljati sa njemačkim kancelarom Scholzom, rekao je Peskov. Preokret na mundijalu. Hrvatska je pobijedila ekipu Japana rezultatom 3-1 nakon penala. Posljednji meč dana između Brazila i Južne Koreje na programu i od 20 sati. I dalje smo u svijetu fudbala. Cristiano Ronaldo će od 1. januara biti igrač Al Nasra, prenosi španska marka. Ronaldo će u Saudijskoj Arabiji zarađivati oko 200 miliona eura po sezoni, a potpisaće ugovor na 2,5 godine. Ronaldo je nedavno raskinuo ugovor sa Manchester Unitedom i slobodan je u izboru nove sredine. I za kraj podaci o vremenu. U Crnoj Gori s jutra biće promjenjivo do pretežno oblačno, uglavnom sa slabom kišom, češćom u južnim predjelima. Na sjeveru ujutru po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren, na sjeveru povremeno pojačan južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 11, najviša dnevno od 5 do 16 stepeni. Pratili ste Top A+, hvala na pažnji, ostanite uz program naše televizije. Prijatno večer.